Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. يا مالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم ما بعد. Mi smo u naša dva zadnja predavanja govorili ili počeli sa ajetom wa itimmul hađe wal umrata lillah. Smo dva ili jedno? Dva. Nismo daleko odmakli. Fejnu hsirtum fe mestej sar minal hedji. Ali ćemo požuriti, moramo završiti. Nećemo večeras završiti ajet, ali moramo ga završiti, pošto nećemo ovako, ako budemo išli polako, nema nas nigdje. A ako budete spriječeni, onda kurban koji vam se pri ruci nađe, do koga jednostavno možete doći, zakoljite. Ashabi su nakon 6 godina boravka u njima dragoj Medini, ali koja se ne može porediti s Mekom, prvi put krenuli prema Mekki, nakon hidžre. Govorimo onima koji su činili hidžu s poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, ili u to vrijeme. Pa su krenuli na umru. Prvi put krenuli prema Mekki. Znači, čovjek ode da posjeti tetku mjesec dana u Njemačku i ne može dočekati da avion sleti u Sarajevo. Ili, ne znam, u Tuzlu, ili u Mostar, ili odakle već dolazi, iz ljubavi prema svom rodnom gradu. A šta mislite onda o ashabima poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koji su Meku voljeli više od bilo čega drugog? Pa su krenuli prema Mekki. Međutim, bili su spriječeni da nastave put. Pa je ovdje uzvišeni Allah dželle ve alejhi ve sellem spomenuo propis onoga ko krene da obavi jedan od obreda i bude spriječen. Fejnuh sirtum, a ako budete spriječeni, bilo da je to zbog neprijatelja, zbog nepravednog vladara koji će zabraniti dolazak, zbog bolesti, zbog nekog drugog razloga koji nije vezan, znači za tebe nisi ti svojevoljno odlučio, znači da ne nastaviš s obredima, nego si spriječen. Neka zakolje, kaže kurban, do koga jednostavno može doći. Pa je čovjek koji bude spriječen da nastavi s obredima dužan da zakolje kurban i da obrije svoju glavu. I na takav način šta se dešava? Izlazi iz obreda. Protivno bi ostao u obredima. Ostao bi šta? U obredima. Jer to nije vrijeme za izlazak iz čega? Iz obreda. Čovjek na podne namazu sjedi na drugom rekiatu, na prvom tešehudu sjeo i uči i nešto se zamislio, jel tako? Kao što se nama zna desiti, jel tako? I preselamiš. Nisi izišao iz namaza. Taj izlazak iz namaza nije ispravan. Na tom se mjestu ne može izaći šta? Na takav način iz namaza. Zna se kako se izlazi iz namaza. I kada se može izaći iz namaza. A to ti zaboravio i preselamio, to nije znači mjesto, nego ti ustaješ i nastavljaš sa namazom. I učiniš samo sehvi sečno. Jer taj nesmotreni izlazak nije to mjesto. Tako isto i ovdje. Nije mjesto da ti dođeš prije Meke i da tu iziđeš iz obreda i da se vratiš svoje kući. Međutim, ako čovjek bude prisiljen, onda ima šta propis kako će izići ili ako bude spriječen, bolje kazati, da nastavi s obredima. Ima nešto što se zove ištirat, a to je uslovljavanje prilikom ulaska u obrede. Da čovjek uslovi, a ako se boji
da bi mogao biti bolestan ili boji se neprijatelja i slično tome, može da uslovi. Neki učinjaci kažu da ne može usloviti. Međutim, ispravno je da može, jer je došlo u hadisu da je poslanik Salasaleme rekao, kada je upitao uslovljavanje, kaže lebejk Allahume lebejk o mehalli hajthu habeste minel ard. O mehalli hajthu habeste minel ard. Odazivam ti se, gospodar moj, odazivam, a moje mjesto je na onome mjestu gdje me ti zaustaviš u obredima, da dalje ne mogu nastaviti. Znači, ja na tom mjestu gdje sam je zaustavio, gospodaru moj, ja se tu oslobađam i hramski šta? Zabrana, izlazim iz obreda. To je ištirat, to je uslovljavanje prilikom ulaska jeli, u obrede. I to je stav imama Ahmeda, Ishaka, Ibn Rahavoja, Ebu Seura i skupine islamskih učenjaka. Što je došlo u hadisu, Dubate bintu Zubeir, ona je tetka poslanika sa osam po ocu. Ona je došla poslaniku sa osam i kazala, Allahov poslaniče, kaže, ja sam nanijetila hadž. Mogu li, kaže, usloviti? Kaže poslanik sa osam, možeš reci, lebejke Allahume lebejke, ome halli minal ard hajthu habesten. Kaže, reci, možeš, Allah, odazivam ti se, a moje mjesto je na zemlji tamo gdje me zaustaviš, gospodaru moj. Znači da izlazi iz obreda tamo gdje bude šta? Onemogućena da nastavi sa obredima. Kaže autor, ovaj hadis bilježi imam Ebu Davud i bilježi ga Dare Kutni, a imam Šafija rekao, ako je ovaj hadis ispravan, kada bi bio ispravan, slično tome? Kada bi ovaj hadis bio ispravan, imam Šafija šta? Prihvatio ga. I to je poznato kod imama Šafija, da je u dosta slučajeva rekao kada bi taj hadis bio ispravan. Imam Ibn Hadžer je pokupio sve te izjave imama Šafija o tim hadisima, sabrojio na jedno mjesto i pisao o tim hadisima i govorio o ispravnosti hadisa. O ispravnosti hadisa. Međutim, ovaj hadis je zabilježio Buhari i Muslim. Buhari i Muslim zabilježio ovaj hadis. Pa samo spominjanje Dare Kutnija i Ebu Davuda, preče je bilo spomenuti Buhari i Muslima koji zabilježio ovaj hadis. A kaže Imam al-Bejheqi i kaže, hvala Allahu, hadis je ispravan. Pa Imam Šafija vezao propis zašto? Za ispravnost hadisa. Ako je ispravan hadis, u protivnom, jeli, ne prihvata imam Šafija taj hadis. Možda neko začudi se pa kaže, kako je to imam Šafija ocijenio i doveo upitnim hadis koji je kod Buhari i kod Muslima. Naravno, imam Šafija je došao puno ranije prije Buhari i Muslima. Imam Šafija umro 204. hidžreske godine. Ima Buharija 256. Muslim 261. To je znači između Buharije i smrti Buharije, imama Buharije i Šafije 50 godina. 52 godine. Imam Buharija svojim očima nikad nije vidio imama Šafiju. Imam Buharija rođen 194. hidžreske godine. Znači, koliko je imao? 10 godina kada imam Šafija umro. Imam Muslim je rođen posle smrti. Imam Muslim je rođen 206. hidžreske godine. A umro 261. 55 godina živio. Imam Šafija živio 54 godine. Rođen 150. umro 204. Za 54 godine postao imam kakvog dunjaluk ne poznaje. Danas 54 godine povazdan se igra igrica. Vidiš ličnost ovako poznata među društvu, mislite, ta ličnost pazi na sebe i na svoju reputaciju. Povazdan igrica sjedi i igra. U avionu po 3 sata putuje, leti samo igrica. Preigra igrica cijelo vrijeme u avionu.
imam Šafija sa 54 godine, imam ummeta. Imam Nevoji je umro sa 40 i nešto godina. U šafijskom mezebu imam Nevoji je postao simbol. Ko priča u šafijskom mezebu ne spomene imama Nevojija, ovi mu prešutno kažu, ti uzmi abdest, pokaj se i ponovo piši. Ništa nisu radio. Imama Nevojija nije spomenuo, naravno govorimo o kastim, ne govorimo o Al-Mawardiju, Ebu Meali ili Džuvajniju i ne znam, u Gazali, oni su došli prije Nevojija. Nevojija umro 676. hidžreske godine. Svi koji su došli poslije njega, ne mogu bez imama Nevojija. A umro kao mladić. Nije se ni oženio bio nikad. Nije se ni ženio, rahimehullahu ta'ala. Pa ovdje kada imam Šafija ne prihvati hadis koji je kod Buhari i kod Muslima, do imama Šafije nije došao lanac koji je došao do Buhari i do Muslima. Do imama Šafije možda došao lanac prenosaca koji je upitan. A to što je bilo nakon toga, ko je, kakav je lanac, to je druga priča. Pa da ne bi neko rekao da ovo je ovo imam Šafija, je jedan hadis koji je kod Buhari i kod Muslima doveo u pitanje. Nije. Nego lanac koji je došao do imama Šafije je bio takav, pa je, znači, taj hadis bio kod njega upitan. Pa su Buhari i Muslim, znači, došli kasnije. Oni su jedan i drugi učenici, Buhari i Muslim, učenici imama Ahmeda. A imam Ahmed je učenik čiji? Šafij. Šafij je učenik Malikov. Znači, Šafija bi u ovom slučaju bio učitelja Buharije i Muslima. Pa kaže, imam Bejheqi, po svome običaju, kaže, a hadis je vjerodostojan. Imam Bejheqi je učinio uslugu imamu Šafiji, ne zna se da je učenik učinio ikada, ili sljedbenik, bolje kazati, nije bio njegov direktni učenik, jer imam Bejheqi umro 658. hidžreske godine, to je znači posle imama Buharije na 2,5 stoljeća. On je učinio uslugu imamu Šafiji kakvu nije učinio niko od sljedbenika svome učitelju. Kako kaže Ebul Meali al-Džuvejni, kaže, sve jedan šafijski učenjak je dužnik imamu Šafiji. Osim, kaže Bejheqi, a Šafija je njemu dužnik. Jer je, kaže, pomogao njegov mezheb i to, znači, s argumentima i dokazima. Čak je napisao knjigu o razilaženju između Šafije i Ebu Hanife u 8 tomova. Ovolika knjiga. Bez posebne valorizacije. Jedan šejh je radio 3 toma te knjige valorizaciju. Kaže, da sam nastavio, došla bi 80 tomova. O razilaženju između koga? Ebu Hanife i Šafije i da pomogne čiji mezheb? Pa Šafije. On je Šafije. Da pomogne mezheb je ova Šafije. I knjige koje je napisao kao Veliki sunen, Mali sunen, Šobol iman, Delajlu nubuva, El Hilafijat koji je napisao, El Mebsud, El Etekad, El Basu on Nušur. Odlike imama Šafije imao u 2 toma. Odlike, samo imama Šafije je pisao u 2 toma. Odlike svoga imama. I brojna druga djela koja je napisao, rahimehullahu ta'ala. Uglavnom, imam Bejheqi kaže i ovaj hadis je ispravan. I ovaj hadis je ispravan. Imam Šafija rekao u svom dijelu Džimaul ilm, kaže, nemoguće je da jedan čovjek obuhvati cijeli sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I time je opravdao sebe ako kaže zakaz za hadis koga nije čuo nikada, iako je hadis kod Buhari i kod Muslima nakon toga zabilježen vjerodostojnim putevima, ne može jedan čovjek znati cijeli sunnet nikako kogod da bio. Pa ni Buharija. Imam Buharija među muhadisima, ono što je Ebu Bekr među ashabima. Međutim, ne može i ne zna cijeli sunnet kompletan. To je nemoguće. To je nemoguće. Kaže imam Šafija, ako je ispravan hadis, hadis je ispravan. Lubate bin Zubeir, da je kazala šta Allahu poslaniče, želim da uslovim. Da uslovim.
Ovdje je spomenuo, autor kaže, ovaj hadis je ocijenio ispravnim Ebu Hatim el Busti ibn Munzir. No, međutim, ocijenio ga ispravnim oni koji su učeni i od imama Ibn Hibana i od Ibn Hibana, to je Ebu Hatim el Busti. I od Ibn Munzira, to je Buhari i Muslim, su prihvatili hadis, znači stavili ga u svoje hadiske zbirke. I kaže, došao je ovaj hadis od Ibn Abasa, kod Abdurazaka, od Ibn Džurejđa. Kaže, obavijestio mi je Ebu Zubeir od Tavusa Ikrime, od Ibn Abasa, da je poslanik, salasalem, da mu je kazala, Duba bin Zubeir, kaže, Allaho poslaniče, ja sam žena, kaže, koja sam teretna, teška sam, masivna. Kaže, pa mogu li ja usloviti Allaho poslaniče, a želim obaviti hađ? Kaže, uslovi i kaže tako i tako. I kaže autor, ovaj hadis je ispravan. Ovaj hadis je kod Muslima u Sahihu. Kod Muslima u Sahihu isti ovaj rivajet. Pa je dozvoljeno čovjeku koji želi da obavi hađ ili umru, a boji se čega? Da bi mogao, znači, uslovljavanje biva kada čovjek postoji nekakva realna opasnost ili realna postoji nekakva mogućnost da ćeš ti biti spriječen šta? U obavljanju obreda. Ne, nije za svakoga, neće svako uslovljavati. Dobro, šta je korist u tog uslovljavanja? Kada čovjek obavlja obrede, pa uslovi, ili muhrim uslovi, bolje kazati, bio muškarac ili žena, Allahu dragi, moje mjesto je tamo gdje me ti zaustaviš, gdje budem spriječen da dalje nastavim, šta je rezultat toga? Može izaći iz obreda. Jer je uslovio, može izaći iz obreda. Za razliku onoga koji nije uslovio. Onaj ko nije uslovio, on će izaći iz obreda tako što će zaklati kurban i obrijeti glavu. Pa mora postojati ipak nekakva, kažemo, opasnost ili mogućnost da čovjek bude spriječen. Tako kaže većina islamskih učenjaka. Pa se nakon toga razilaze učenjaci, čovjek koji iziđe tako iz obreda, ili muhrim koji iziđe, hoće li on nadoknaditi taj hadž ili tu umru gdje je prekinuo? Tu se razišli. Pa kažu, ima Malik i Šafija, neće nadoknaditi, nije dužan nadoknaditi. On je dužan sada nadoknaditi tu umru niti hadž, ako tako iziđe iz obreda, osim ako se radi o saruri. Sarura je osoba koja nije obavila nikad hadž. Niti umru kod učenjaka koji kažu da je umra šta? Vađib. Ta bi svakako osoba bila dužna da obavi, jeli, hadž islama i umru islama, za one koji kažu da je umra, jeli, da je umra obavezna. Dok kaže imam Ebu Hanife i Taberi da čovjek koji bude spriječen zbog bolesti ili zbog neprijatelja ili slično tome, da je dužan da, šta? Da nadoknadi taj hadž ili tu umru. Kao čovjek koji prekine dobrovoljno post, dobrovoljni, svojevoljno prekine dobrovoljni post, je li dužan da napusti taj dan? Isto je, znači, razilaženje među islamskim učenjacima. Hoće li ga čovjek na... Ispravno da nije dužan da ga nadoknadi taj dan. Nije dužan da nadoknadi taj dan. Feme stejsara minal hedji. Neka zakolje kurban do koga može lahko doći. Koji mu je jednostavno priuštiti. Kurban, naravno, na uobredima biva od stoke. To je hedi. Biva stoka. Deve, krave ili sitna stoka, znači ovce i koze. Nekolju se konji, nekolju se pilići. Kurban su, znači, stoka. Deve, krave i sitna stoka. To se kolje. Pa su tako učenjaci poredali. Kažu da su najbolje deve, potom krave, potom šta? Sitna stoka. Za razliku od kurbana, od kurbana za dijete, za kiku. To je bolje zaklati sitnu soku. Jer je tako poslanik sa osam radio. A bolje je zaklati 7 ovaca nego jednu devu. Ili 7 ovaca nego jednu šta? Kravu. Jer 7 ovaca vredi za jednu devu ili za jednu kravu. Ima rivajeti 10 ovaca da je za jednu devu, međutim, ta rivajet je problematičan.
ono što je potvrđeno jeste 7-7. I najbolje su deve, potom krave, potom šta? Sitna stoka. Pa je čovjeku bolje da zakolje devu na kurbanu, na hađu, devu da zakolje za kurban, hađski, govorimo o hađskom kurbanu, hediju. Bolje mu da zakolje devu ili kravu, nego ovcu. Ali ako će sedmerica učestvovati u jednoj žrtvi, u jednoj devi, onda je bolje da zakolju šta? 7 ovaca. Jer je 7 žrtava, a žrtva je ibadet. 7 žrtava je zbog toga bolje nego jedna šta? Žrtva. Jer je to ibadet stvoritelju Tebarake o Teale. Naravno, problematično je ovdje što je poslanik na Hudejbiji, osim kad je bio, nije niko klao ovce. Ja su klali deve, ja su krave. Niko nije klao ovce. Međutim, to je bilo u to vrijeme, je poslanik kada je krenuo, kada je poveo sa sobom kurban, poveo je to što je poveo, jeli? I to je bilo njima kurban koji se našao pri ruci. Nisu tada poveli. U protivnom, mogu se klati ovce bez problema. Allahov poslanik na hađu sa osam zaklao 63 deve svojom rukom. Za svaku godinu svoga života po devu. I onda nakon toga naredio Ali da namiri 100. Ola tahliku ruusekum hatta jebluga l'hedju mehilla. I nemojte svoje glave brijati dok kurbani do svoga mjesta ne stignu, dok ne stignu na svoje odredište. Ovo je, ovim se uzvišenje Allah zađe obraća čovjeku koji je zaustavljen u obredima i onome ko može da, šta? Da nastavi. I jednima i drugima, neki učenjaci kažu, ne, ovo je samo vređano za one koji su spriječeni, međutim, ispravno je da se odnosi i na jedne i na druge, da ne briju svoje glave dok, znači, ne stignu kurbane na mjesto gdje će biti zaklani. Jer je tako činio poslanik sa osam na Hudejbiji. Tako je činio poslanik sa osam na Hudejbiji. Kaže imam Ebu Hanife, a kurbani se kolju u haremu. Onome ko bude spriječen da obavi hađ ili umru, klanje kurbana biva u haremu, unutar zaštićene zone, koja je znači nadomak samog ulaska u Meku. Ili je već Meka, širi se polako i van granica harema. Dok kažu drugi učenjaci, poput imama Malika i Šafije, čovjek kada je spriječen obredima, kolje kurban tamo gdje je šta? Da ustavi. Dobro. Spriječen da obavi obrede. Kako može poslati, kako može onda kurban klati unutar harema, a on zaustavljen kao na Hudejbija, nije od harema, definitivno. Ne pripada haremu, niti blizu harema. Gdje je bio poznati sporazum na Hudejbiji. Kako je mogao, kako onda može Ebu Hanife kazati kolje se unutar harema? Pa Ebu Hanife kaže, ti si spriječen, drugi nije spriječen, drugome je dozvoljeno da ide. Ti si bolestan, drugi nije bolestan, tvoj kurban, pošalješ tvoj kurban i tamo biva zaklan. Pa se razilaze, međutim, postupak poslanika sa osam ukazuje da se kurban kolje tamo gdje su ljudi šta? Zaustavljeni. Tamo gdje su ljudi, znači, zaustavljeni kako je bilo, znači, na Hudejbiji. A Hudejbija, kažemo, nije od harema. A brijanje glave je ibadet. Uzvišenom Allahu azuđel na hađu i na umri. Ibadet koji se čini samo na tim mjestima ili u tim vremenima kako hoćete. Na hađu i na umri. Tada ibadet. I brijanje glave može biti, ima vremena ili situacija kada ulema složa da je brijanje glave ispravno. Poput hađa, poput umre, poput novorođenčeta, kad se rodi, muškog da mu se obrije glava, ženskom se ne brije kod većine učenjaka. Kako neki kažu, ako drugi kažu ne,
brije se ženskom djetetu glava, što bi moglo biti ispravnije mišljenje. I četvrta situacija kada se brije glava jeste kada? Kada čovjek nemusliman primi islam. Kada nemusliman primi islam, došlo je u hadisku da Ebu Davuda kaže i obri kosu nevjerstva. Tako došlo u dobrom hadisu. Obri kosu nevjerstva. I kaže obreži se. To su situacije gdje se, međutim, brijanje glave može biti, znači pohvalo je na hađu i na umri definitivno, to je ibadet. Može doći čak brijanje glave, može čovjeka dovesti u teški grijeh. Kad bi čovjek obrijao glavu svome učitelju iz poniznosti, kao što se to čini na hađu i na umri, to bi ga izvelo van okvira islama. Jer to je poniznost i ibadet nekome mimo koga? Mimo stvoritelja za ođan. I ne vjerujem da to razumno može uraditi. Iako ima oni koji kažu obri glavu svome šejhu. Ne, glava se brije uzvišenom Allahu kao ibadet. Kao ibadet samo uzvišenom Allahu i želeći se približiti samo stvoritelju za ođan i to u ova dva vremena. Kada bi čovjek u safaru obrijao svoju glavu ili Muharramu, kaže, se približim Allahu, kaže mu, to je bidat, to niko nije činio. Nema tada brijanja, znači glava se brije, osim ako si ošao u safaru na umru, to je drugo. Pa na umri to radiš. U protivnom, mimo hađa i umre, nema brijanja glave. Brijanje glave može biti bidat, kao što to čine Haridžije. Jer je došlo u hadisu da je za njih da je njihov simbol da imaju obrijane glave. Pa spomnije da simbol je brijanje. Pa su ljudi razumijeli da je to brijanje brada. Dok brijanje kod nas odmah ide na brijanje čega? Kaže, vidiš kada je simbol brijanje. Nema nigdje u hadisu, ni jednom, zabrana da se brije brada. Takav hadis ne postoji. Dok je došla zabrana, znači brijanje, ako se govori o brijanju, misli se na brijanje čega? Glave. Za bradu imaju hadisi naredbe o puštanju brade. To ima. I kod Buhari, i kod muslima, i kod ostali. Rezultat može biti jedan. Ali nema hadisa u kome se kaže i zabranjeno je brijati brade, i nemojte brijati brade, i tako dalje. Nego puštajte brade. Nemojte oponašati. Tako. A nema hadisa o zabrani, iako rezultat može biti šta? Evo sad neko kaže, čuli smo večeras da Allahu ekber, dozvoljeno. Ne, naredba je došla u opuštanju, što rezultira obavezom tog čina. Ali čovjek kada želi pripisati nešto poslaniku, salasaname, što se tiče propisa, mora znači biti tu precizan pa da pripiše ono što je Rasulullah, salasaname, rekao. Pa bi brijanje glave, bilo šta u ovom slučaju bidat, kako čine Haridžije, jer to je njima vid odricanja od dunjalučkih ukrasa. Čovjek kad nakon ima lijepu frizuru, jel tako, kad se uredi, lijepo izgleda, oni to ne žele. Odriču se time dunjaluk i dunjalučkih ukrasa, što je džehl. Tako. Jedeš sve što ti je uzvišen Allah dao, hrana je puno veća blagodat od te kose koju imaš na glavi. Pa opet koristiš sve vrste hrana i tako dalje. Pa je to nisu ashabi radili. Nikada Ebu Bekr se nije obrijao glavu da bi se odricao dunjalučkih ukrasa i slično tome. A može biti ponekad brijanje glave olakšica. Poput čovjeku koga snađu vaške zbog bolesti nekakve kakvu ima i slično tome. A mimo toga, brijanje brade je predmet razilaženja. Brijanje glave, ja se izvinjam. Što smo otišli na bradu? Brijanje glave, mimo toga, je predmet razilaženja među islamskim učenjacima. Da li može čovjek obrijati glavu mimo ovih situacija koje smo spomenuli? Znači, nemaš nikakvog razloga, ne povodiš se ni za čim, da bi, nego čisto tako i tebi je jednostavnije da nemaš kose. Ima učenjaka koji iskaza da je preče pustiti kosu. Ima oni koji kažu da je dozvoljeno
i da je osnova da je to dozvoljeno. Što je najispravnije mišljenje? Da je čovjek osnova da je dozvoljeno jer nema nikakva zabrana mimo toga. Ali ne smije znači to biti, ne smije biti povodom, jeli, da želi time nekakav ibadet, da želi da oponaša nekakvu skupinu koja je zabludjela i slično, tome. U svakom slučaju brijanje glave ili kraćenje kose na kraju krajeva je na hađu i na umri šta? Ibadet. Ponekad uzvišen Allah od nas hoće ibadet koji da se sastavim ljudi i džini dobro. Zašto? Kako to brijanje glave može biti ibadet? Razumijemo seđdu, pao si na seđdu, Allah uzvišen na ruku, ponizno. Sve to razumijemo. Dova razumijemo. Ali kako to brijanje glave može biti ibadet? Može uzvišen Allah traži od nas da mu se pokorimo kako traži. Kako traži? Tabarak je u ta. Razilaze se islamski učinjaci kada osoba muhrim koja je spriječena u obredima zakolje kurban, da li nakon toga treba brijati svoju glavu? Da li treba nakon toga brijati svoju glavu? Neki kažu ne treba, a jer je time su završeni obredi. Time su završeni obredi. Pa ako je čovjek, ako je spao sa njega tavaf i saj, spašće šta i brijanje? Glave ili kraćenje kose. To je manje od čega. Jer su tavaf i saj, to su šta? Ruknovi umre. I hađa. To su ruknovi. A brijanje glave je deređa niže. Pa kažu, nije dužan. Spada kao i ostali obredi koji spadaju s njega. To kaže imam Ebu Hanife i Muhammed ibn Hasan Šejbani, rahimehumullahu ta'ala. Dok imam Šafija, ima dva mišljenja u vezi s tim. Imam Malik kaže, ono što nije spalo, ono što čovjek može uraditi, uradit će. Spada s njega obaveza da čini ono što nije u mogućnosti da učini. Poput tavafa, poput čega? Saja, jer ne može doći do harema, spriječen je da priđe. A ono što može učiniti, uradit će i to ne spada, obaveza toga ne spada, znači, sa njega. Ola tahliku rusekum hatta jeblugal hedju mehille. I nemojte kratiti, nemojte brijati svoje glave dok kurbani dođu do svoga mjesta. I poslanik je sa osvijem dobio ljudima koji su obrijali svoje glave tri puta, a onima koji su skratili kose jedan put. Pa je brijanje glave na hađu i na umri puno vrijednije od kraćenja kose. I došlo je u najprostojnim hadijskim zbirkama od Ibn Omara da je poslanik sa osvijem dobio. Allah se smilovao onima koji su obrijali svoje glave. I onima koji skratili. Allah se smilovao onima koji su obrijali. I oni koji skratili. Allah se smilovao onima koji su obrijali. I onima koji skratili. Allah kaže onima koji skratili. Pa je tri puta dovio, znači, jel, međutim, čovjek ponekad u obredima, zbog radnog mjesta na kome se nalazi, jel tako, zbog situacije u kojoj se čovjek nalazi, neće da obrije glavu, nije problematično. Nije učinio nikakav prestup. On je uradio što ostavio, izbjegao je, nije sebi priuštio nagradu koju je mogao dobiti. Uprotivno što tiče obreda, ispravno se. Ne možemo niko prigovoriti. Nema pravo niko da mu prigovori, jer dok su ovi ashabi govorili ovdje, Allahu poslanici, onima koji su skratili, je li bilo među njima oni koji su skratili samo? Je li bilo ili nije bilo? Po definitivu, razumije se tako, zbog čega bi dovela Allahu poslanici, kada nema među nama oni koji su skratili. To, oni su van tog značenja. Pa je čovjeku bolje da obrije, naravno, bolje mu je da obrije ako ne obavlja, ako obavlja samo hađ, je li tako? Ako obavlja temetu, onda je prvi put bolje da skrati, tako da bi na barem imao što brijati. Na umri skrati, posle umre, pa onda na hađu obrije. Tako je bolje. Kada bi obrijao i na umri na hađu, ne bi smetao. Kada bi skratio i na umri na hađu, nito ne bi smetao. A
ali eto, zbog dove poslanika, sam sve preče da se obrije. Pa je kraćenje dovoljno po konsensusu, osim što se spominje od Hasana al-Basrija, Ebu Saida, rahimehullahu ta'ala, da je rekao, kaže, ako čovjek prvi put obavlja hađ, treba obrijati glavu. Muškarac treba obrijati šta? Glavu. Međutim, nije to mišljenje nije podprto dokazom. Tako da je mišljenje apsolutne većine ispravnije. Naravno, žene ne ulaze u ovaj propis brijanja glave. Ne ulaze u propis jer je došlo u hadisu lejsi ala nisail halq innama alejhinne taksir. Žene, kaže, neće brijati svoje glave, one krate svoje kose. Imam Ibn Hajar, a prije njega imam Neu, i kaže da je ovaj hadis dobar, da može proći. Ima neki koji isprigovarali, međutim, ispravno da ovaj hadis može proći. I to je poznato, s generacije na generaciju je prenešeno, tako da žene nisu nikada brijale šta svoje glave. Jer to je ukras žene i neki učenjaci kažu da je to u pogledu žene masakriranje tijela. Da li govorimo o čovjeku koji je vašao da prosi, momak da prosi djevojku, sa ženi kaže, ja sam obrijala glavu. Rekao bi, koliko treba da kosa naraste? Treba 6 mjeseci. Vidimo se za 6 mjeseci doći da prosi. To je kod žene ukras, je li tako? Ukras, kosa, od osnovnih ukrasa i zato ga pokriva. Zato pokriva kosu bez razilaženja među ulemu. Mora li pokriti kosu? Mora. Ma ovi kažu, nema nigdje u Kur'anu, kažu, naredba o pokrivanju. Kažu, nema u Kur'anu naredba o pokrivanju. Zato što nikad nije proštao Kur'an. Zato kaže da nema. Dobro. Znači, žene ne ulaze šta ovaj propis bez razilaženja među učenjacima. Dobro, koliko mora kratiti žena? Mora skratiti. Koliko će skratiti? Aleikum salam. Kažu neki učenjaci, krati, i to je stav imama Šafije, Ahmeda, Ishaka i prije njih Ibn Omara, da krati za koliko jagodica. To je koliko možda? 3 cm. Tu negdje. Nije precizirano to, znači, jasnim dokazom koliko žena krati od kose. Ali kažu da bi bilo kraćenje, to se smatra kraćenjem, pa toliko će skrati, znači, za jednu jagodicu. Imate mišljenje Katade koji kaže trećinu ili četvrtinu, to je više kraćenja. Pa ako bila dva kraćenja, hađi umra, onda bi morala imati dugu kosu, tako. U protivnom, treba skrati cijelu kosu, kako kaže imam Malik. Treba skrati šta? Cijelu kosu. Muškarac i žena. Tamo vidjet ćete ljude kad završavaju saji na mervi, gore 7. krug, tamo u stranu stane, ima jedan drži makaze i drugi samo dođe i čopne ga. Ovdje čupirak, ovdje čupirak, ovdje čupirak, sad 2-3 strane, 4-5, nije bitno, po čupirak i on je skratio kosu i ode kući. U redu. Ti poslao svoga sina kod frizera. 5 maraka mu dao, kaže, sine, ide neka to šiša. Vratio se mali, a frizer mu čopnuo. Alo. Evo, kaže, ja sam njega uredio, ne može biti ljepši. Bil ti to prihvatio? Kao staratelj. Pa dobro, kako možeš uzvišenom Allahu činiti ibadet, a ti sam to ne bi tako prihvatio po tim ljudskim kriterijima? Treba skratiti cijelu kosu. Tako i žena. Da uzme kosu, znači, ili po dužini, kako već da skrati, nije bitno. Uglavnom, mora skratiti cijelu kosu. Imam Ibn Munzir kaže, nije to definisano koliko se krati, koliko god da skrati, a smatra se kraćenjem, kaže, to može proći. Međutim, ovo mišljenje, prvo što smo spomenuli, da to bude za koliko jedna jagodica prsta, možda bi to moglo biti ovako,
mišljenje koje bi se preferiralo bez posebnog dokaza. Jer to se smatra kraćenjem, a u isto vrijeme nije žena šta? Nije naređeno kao mišljenje katade da skrati, znači, jednu trećinu kose, jer trećina je puno. Dobro. Neće niko kratiti svoju kosu dok ne zakolje kurban. Neće brijati, znači, glavu. Kaže ovdje autor, jer je sunnet da se prvo zakolje, pa da se onda šta? Doćemo do toga. Šta je? Na Bajramu imamo četiri obreda koja se čine osnovna. To je bacanje kamenčića, brijanje glava ili kraćenje kosa, tavaf i saj. Kaže autor, nije, zato što se prvo treba zaklati kurban, pa se onda šta? Brije glava. I kaže, neće se raditi suprotno tome. Neće se raditi suprotno tome. Pa ako bi čovjek uradio suprotno tome namjerno, učinio bi prijestup. Za razliku onoga koji to uradi iz neznanja i koji to uradi nesmotreno. Međutim, kaže autor, ispravno je da se može izmijeniti ovaj redoslijed. Pa je rekao suprotno malikijskom mezhebu. I to je tačno. Kaže autor, došlo je u hadisu Ibn Abbasa, da je poslanik, sa osam šta je god, upitan toga dana o brijanju glave, klanju kurbana, bacanju kamenčića, da li neko radio ranije ili kasnije, rekao je čini, ne smeta. Rekao je šta čini, ne smeta. I kaže, došlo je u hadisku od Ibn Mađe, od Ibn Amra, da je poslanik, sa osam, upitan o klanju prije brijanja i o brijanju prije klanja, pa je rekao ne smeta. Došlo je ovo čak i kod Buhari i Muslima u Sahihu. Ovo što autor spomenuo kod Ibn Mađe, od Ibn Amra, došlo od Ibn Amra kod Buhari i kod Muslima da je, kaže, došao je čovjek poslaniku, sa osam, rekao, Allaho poslaniče, kaže, nisam znao, kaže, obrijao sam glavu prije što sam zaklao kurban, kaže, ifal wala haraj, kaže, radi, ne smeta. Neki su ovo razumili, radi, ne smeta, idi za koji drugi kurban. Čini, ne smeta, ne smeta to što je bilo, čini, znači, za kolji šta? Nije tako, to je neispravno. Ispravno je, čini, ne smeta, znači to što si radio je ispravno, idi dalje. Pa, taj promjena tog redosljeda, znači, na dan Bajrama, nije problematična. I ne zaslužuje počinitelj nikakvu sankciju, bez obzira da li zaklao kurban, iako se kurbani više nekolju dole to sad rade, jel tako, to u mesnicama se radi, bilo da čovjek obrije svoju glavu ili da prvo obavi tavaf i saj, pa se u povratku vrati pa obrije svoju glavu, ili obrije svoju prvu, znači ne može uraditi samo šta prije čega, ko će mi kazati? Ne može saj prije tavaf. Jel u redu? Jer saj prati tavaf. Saj je uvijek iza tavafa. Prvo ide tavaf pa saj. Ne može obaviti saj pa tavaf. A u protivnom, ove četiri radnje, znači klanje kurbana, kad bi prvo obavio tavaf pa saj, pa nakon toga došao, obrijao glavu, pa zaklao kurban, ili to izmiješao kako god da uradi, iako je sunnet prvo kurban, brijanje glave, kurban, brijanje glave, bacanje kamenčića i onda se ide na šta? Se ide na tavaf. Dobro. Pa je prijanje glave, kazali smo, na hađu i na umri, šta? Ibadet. Femen kane minkum maridan, au bihi eza min ra'sihi fe fidjetu min sijamin u sadakatine u nusuk. A onaj ko među vama se razboli ili ga glavobolja muči, neka se postom ili milostinjom ili kurbanom iskupi.
Kaže autor, bilježe imami, a ovo je verzija Darekutnija koju ću spomenuti, od Kjaba ibn Uđre, da je poslanik, da ga je vidio, Kjaba, da ima vaške, pa mu je rekao, te uznemiravaju vaške? Kaže, jeste Allahov poslanice, pa mu je naredio da obrije svoju glavu, i to je bilo na Hudejbiji. I naredio je mu da nahrani siromahe sa jednim ferakom. Da nahrani siromahe ili da zakolje kurban ili da posti tri dana. Kako došlo od Isu kod Buharije, kod muslima, kaže sum srastete ejam evo ataim sitete mesakin, kaže posti tri dana ili nahrani šest siromaha winsik ili zakolji kurban. Ovaj hadis što je spomenuo autor od imama Darekutnija, on je kod Buhari i kod Muslima. I bilo bi zanimljivo napraviti jednu studiju zbog čega je imam Darekutni davao prednost, imam Kurtubi davao prednost sunenu Darekutnija i navodeći njegove rivajete puno, iako sunen Darekutnija u odnosu na da ne govorimo Buhari i Muslima, četiri sunena, da je na puno nižoj deređi. Sahih ibn Hibbana, Sahih ibn Huzeime, sve to ispred Darekutnija. Darekutnija je umro 385. hidžreske godine, Ali ibn Omar Darekutni, rahimahullahu ta'ala, on jeste bio veliki hadijski stručnjak, ali je došao relativno kasno. Pa su njegovi lanci prenosaca dugi. I govorili smo ovdje o sunanu Darekutnija, da je sunan Darekutnija još uvijek jedan zatvoreni sanduk za islamski učenjaki. Da imam Darekutni svojim sunanom, postoje jedan veliki upitnik i zagonetku koju još nisu, bojim se, islamski učenjaci odgonetkuli do kraja po pitanju menheđa u njegovom, iako ima o tome napisana posebna studija. Međutim, imam Kurtubi, rahimahullahu ta'ala, često se fokusira na sunen koga Darekutnija njega spominje. To bi bilo zanimljivo napraviti tu uporedbu, znači izvući ta mjesta gdje je spomenuo, a njih je jako mnogo, i vidjeti zbog čega je davao prednost. Zbog čega je davao prednost imamu Darekutniju, rahimahullahu ta'ala. Kaže, na hrani šest siromaha, svakog od njih sa po dvije pregršti. Naravno, islamski učenjaci se razilaze po pitanju ovoga da se nahrane siromasi. Ovo je iskupnina kada čovjek učini neki šta od prijestupa. Kaže imam Ibn Abdul Bar, što se tiče posta i hranjenja, kaže, većina učenjaka smatra da se posti tri dana i da se, i to je došlo, kaže, u hadisu, Kaba ibn Uđe, kao što smo spomenuli. Osim neki koji kažu da se posti 10 dana, što je neispravno. Neispravno. Hadisu od Buhari i kod Muslima kaže, posti šta, tri? Posti tri dana. Pa to nisu tako govorili islamski učenjaci kroz generacije zbog ovoga hadisa. Znači, da se posti samo tri dana. Došlo u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ihlik wahdi hedjen. Kaže, obriji glavu i zakolji kurban. Kaže, ne mogu Allahu poslanice. Kaže, onda nahrani šest siromaha. Kaže, ne mogu ni to Allahu poslanice. Kaže, onda posti tri dana. U ovom hadisu kao da je došao šta? Jer čovjek koji napravi jedan od pristupa dok je u obredima, nešto od zabranjenih stvari uradi. Što mu je zabranjeno ulaskom u ihramske zabrane, postoje mu određene stvari zabranjene. Kad učini jedan od pristupa, on se mora iskupiti za te pristupe. Kako se ovdje spominje u ajetu?
neka se iskupi čime? Postom ili sadakom ili klanjem kurbana. Došlo je na način da ti biraš. Ili. Ovdje kaže, zakolji to, ne mogu. Kaže, onda uradi to, ne mogu. Kaže, onda uradi šta? Pa ovaj rivajet ovdje ukazao da nemaš pravo birati. A ispravno je da imaš pravo birati kao na, za zakletvu, ovaj, kada prekršiš. Fek je faratuhu, i ta'amu ašareti mesakin, mine usati matu ta'imune ehlikum, eu kisvetuhum, eu tahriru rakabe, femen lem jeđid. Prve tri stvari biraš između hranjenja, siromaha i da ih odjevneš i da oslobodiš roba. Ako ne nađe, da postiš šta? Tri dana. Ne možeš odmah ići na post, nego imaš pravo biranja u prve tri situacije, to je tvoje, a ako ne možeš ništa od troje, onda prelaziš na post. Ovdje je sve došlo po... Pa su rivajeti koji došli kod Buhari i kod muslima, svi govore o slobodnom izboru za iskupninu, kako ćeš se iskupiti. Kod nas je na hađu, ovako kad budemo sa hađijama, često znaju nešto hađiju radio, kaže kurban. Ovaj slučajno i hram zaboravio, čovjek stavio na glavu, kaže kurban. Ovaj, ne znam, nešto počeo potkošulju da ljudi nisu navikli. Prvi put u životu on nema potkošulje na sebi. I ne smije imati potkošulje par dana. Jel? Ovaj, nije par dana, jel? Nema je od 8. Zulhidžeta do 10. Da 2-3 dana, ovisno kada obavlja tavaf. Nije bito kad se oslobađa zabrana. I ljudi to nisu navikli. I samo kurban. Ovaj, kada se vrati, u selu neće nijedna ovca ostati. Sve će poklati. Nije tako, volim. Nije tako. Prvo je zaborav, doćemo do toga zaborav, kada se zaboravi namjerno, nenamjerno, jel to isto, sve to je jedno. A i kada bi kazali da isto, nije tek tako iskupina, jednostavno samo idi kolje. Jer puno je lakše nahraniti 6 siromaha nego zaklati šta? Puno jeftinije, da kažem. Tako. Čovjeku je ispalo tako ovaj veliko opterećenje da kolje za sve kurban. Pa su rivajeti došli sa izborom i to je spoljašnost Kur'ana da se izabira šta? Iskupnina. I to je mišljeno dobro imam Kurtubi rahimahullahu ta'ala. I došlo je kod imama Muslima u Sahihu se kaže posti tri dana ili nahrani ovaj 6 siromaha sa 3 sa, znači sa 12 pregršti, ili, znači, navodi se izbor, znači, čovjeku da uradi kako želi. Kažu, ima Malik i Šafija i Ebu Hanife da će dati svakom od 6 siromaha po 2 pregršti, od pregršti poslanika sa osaleme. Znači, 2 pregršti. Dok kaže, imam Eseuri, ako je riječ o pšenici, idu 2 pregršti. A ako je o datulama ili o ječmu ili o grožđicama suhim, onda idu, kaže, 4. I od Ebu Hanife se navodi u jednom rivajetu slično tome. Pa su učinili, znači, da su 2 pregršti pšenice, a iste kao 4 pregršti datula. Kaže, imam Ibn Munzir, kaže, ovo je neispravno. Ovo je neispravno. Šta? Da budu 2 pregršti pšenice kao 4 pregršti čega? Datula. Jer, kaže, navodi se u rivajetu da je poslanik, sam sam rekao, i da podijeliš 3 sa datula na 6 siromaha. A jedan sa su 4 pregršti. To je znači 12 pregršti da podijeliš na koliko? Na 6 siromaha. Svakom pripada po koliko? Čega? Znači da podijeliš po 2 pregršti datula na 6 siromaha. To je 12. Dobro.
Isto tako, islamski učenjaci su složni da je čovjeku zabranjeno da brije svoju glavu ili da čini druge zabrane koje su, znači, došle i da je čovjek dužan da za to da se iskupi. Bez obzira bilo da obuče nešto što je šiveno u obliku tijela, znači skrojeno u obliku tijela, da se namiriše. Imam Ali kaže, ružno je ako tako postupi, dužan je da se iskupi. I kaže, ima pravo izbora. U ovome slučaju, bez obzira uradio to svjesno ili nesvjesno, namjerno, nenamjerno, s potrebom, bez potrebe, kako god da uradi, dužan je da se šta? Da se iskupi. Dok kaže Ebu Hanife i Šafija i Ebu Seur, ne, kažu, neće se, nema pravo izbora. Nema pravo izbora. Ako namjerno obrije glavu ili obuče nešto što je skrojeno u obliku tijela, dužan je da zakolje žrtvu. Dužan je da zakolje žrtvu. Pa se potom razilaze čovjek koji tu uradi iz zaborava, iz džehla. Ima Mali, kaže, sve jedno je. Kako god uradi, on je dužan šta da se iskupi. I to je mišljenje isto Ebu Hanife i Seurija i Leisa. Imam Šafija po jednom mišljenju kaže ne, ako je to uradio iz zaborava, nije dužan ništa i to je stavi mama Davuda i Ishaka. Da nije čovjek dužan u tom slučaju ništa da uradi. Znači nije dužan se iskupi, zaboravio. Zaboravio i stavio kapu na glavu. Krenuo na namaz. U obredima, ušao u obrede i krenuo na namaz ili stali ljudi, posafali se da na mini klanjaju, nije bitno, na refatu i on stavi kapu na glavu, kaže da budem ja s kapom klanjam uvijek. Zaboravio. Nije ništa dužan. Po ispravnom mišljenju treba samo skinuti. Kad vidi da je to uradio, skinuti nije dužan, znači da se iskupljuje. Zaborav je, znači, posebno stanje i to je najispravnije mišljenje kod islamskih učenjaka. Znači, kraćenje isto noktiju, mirisanje i slično tome. Brijanje za hidžamu, ko brije nešto za hidžamu, gdje bi na vratu, recimo, da radi hidžamu i slično tome. Sve što znači uzme od tijela, dužan je žena koja bi pokrila lice na hađu, mora se iskupiti. To namjerno, to nauči i zaborava. Znači, kad bi stavila nikab, morala bi, ili rukavice, morala bi se, znači, za to iskupiti, ali to je prijestup. Došao Hadisu Ibn Omara da je poslanik, sam rekao, kaže, la ten taqibul muhrimetu, wala telbesul kufazein. Žena koja je u obredima neće pokrivati svoje lice. Nije rekao neće pokrivati lice, nego kaže u hadisu neće nositi nikab. I neće obući rukavice. Pa nije zabranio da žena pokrije lice. Pokrivanje lica žene na hadžu je kod sve uleme pohvalno. Bez razilaženja. Ali ne nikabom. Ne smije znači staviti nikab koji se prilijepi uz lice, nego pokrije nečim što će spustiti sa vrha glave preko lica. I to je bez razilaženja među lemom. I kod Hanefija, i kod Malikija, i kod Šafija, i kod Hanbelija. I imam Ibnul Munzir, Ibnul Kudame i ostale ovdje konsensus učenjaka, nikad niko suprotno tome kazao nije. Pa ne znači kada se kaže za ženu da ne smije na hađu nositi nikab, to ne znači da ne smije, jer poslanik nije zabranio pokrivanje lica, nego je zabranio nošenje čega? Nikaba, a razlika između dvoje. Kao što nije zabranio pokrivanje ruku, nego je zabranio oblačenje čega? Zato što rukavice priljepljene, šta? Priljubljene uz tijelo. Pa nije zabranio da se ruke pokriju. Ali nečim mimo čega? Mimo rukavica. Tako da je ulema složena na tome. Tako prisiljavati žene koje imaju nešto spuštene preko lica, da nije priljubljeno i zato ćete vidjeti kod šafijskih učinjaka ima da ne treba biti priljubljeno uz lice, da ne pada lice nikako, pa onda stave ovako obruč plastični.
žene stave plastični obruč ili kakav već, tako da ispred njih bude ovako ovaj zastor. Nije to mišljenje jako. To mišljenje nije jako, međutim, pozivajući se na hadis da ne bude šta? Da ne liči nikabu, da nije priljubljeno. U protivnom, obavezivati žene na hadžu da moraju skinti zastor sa lica, ne smiju ništa imati, to je pogrešno. To nije ispravno. To nikad niko od učenjaka rekao nije. Takvog majka nije rodila. Da je rekao, mora skinti i otkriti lice da se vidi. Toga nema. Esma kaže, imam Hakim je zabilježio, kaže, radijallahu ta'ala anha, kaže, i mi smo, kaže, pokrivala naša lica na hađu, kad smo, kaže, kad bi muškarci prolaze pored nas. Kad nema muškaraca, digne. Kad prolaze muškarci pored nas, kaže, mi spustimo na lica. Radijallahu ta'ala anha. Međutim, kada bi nešto namjerno, džehl, neznanje i zaborav neće obavezati muhrima na šta? Na iskupljenje. Neće se iskupljivati. A u protivnom, ako to čovjek uradi namjerno, namjerno stavi na glavu, pokrije nečim, bilo čime da pokrije glavu, ili da ovaj, naravno, u to ne ulaze kišobrani, u to ne ulaze nekakve predmet koji su odvojeni od čovjekovog tijela, da se zastri, to nije problematično. Ali problem je, znači, da stavi nešto na glavu, da se namiriše i slično to. Naravno, učenjaci se razilaze i po pitanju mjesta ove fidije ili iskupine, hoće li to biti u Meki ili će to biti van Meke, da li se tu gleda korist, isključivo korist siromaha, harema. Kažu post može biti, neki kažu post može biti bilo gdje, jer o tome siromasi u haremu nemaju nikakve šta koristi. Gdje god postio za siromaha u Mekki je to isto. Ali nahraniti siromahe nije isto u haremu i van harema. Jer tu je korist, jel tako, za siromahe koji su tu. Pa se razilaze, znači, gdje će to biti, jeli, realizirano. Kažu, fefidijetun minisijamine u sadakatinu nusuk, neka se iskupi sa postom ili sadakom ili žrtvom. Kažu, Kur'an nije precizirao šta? Mjesto. To je dokaz imamu Maliku. Općenitost Kur'ana da nije precizirano, znači, mjesto gdje će se iskupiti. Dobro, nama je ostalo još oko ovoga ajeta. Završit ćemo kad završim. Allahu ta'ala, salli Allahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Allah, Allah, Allah.